Delta Agrar je priča koja donosi u srpsku poljoprivredu svetske trendove, donosi svetske tehnologije, kontinuirano ulaganje i samim tim i vrhunske rezultate. Kada su cifre u pitanju, Delta Agrar je prošlu godinu završio sa prihodima od 236 miliona eura, EBITDA na nivou od 17 miliona eura i izvoz od 58 miliona eura. Prošla godina je bila godina stalnih ulaganja, stabilizacije kompletnog Delta Agrara, jer smo imali projekte koji su vezani za izlazak na berzu, uvođenje SAP-a i u ovoj godini, na bazi svega toga što smo radili u prethodnoj godini, očekujemo rast prihoda od 30%, odnosno da pređemo tu magičnu granicu od 300 miliona eura i rast EBITDA od 50%, odnosno da EBITDA bude na nivou od preko 25 miliona eura. Ono šta mi stalno razmatramo i šta je nama osnova u postizanju rezultata, to su proizvodni rezultati, od njih sve počinje. Kada govorimo o ratarstvu, proizvodnja pšenice kod nas u kompaniji je na svetskom nivou. Mogu da kažem da kada pratimo rezultate po zemljama širom celog sveta, samo jedna država, to je Novi Zeland, koji ima malo specifičnije uslove za razvoj pšenice, ima bolji prosek od Delta Agrara, pričamo o višegodišnjem proseku, a prinosi kukuruza od 12,4 tona i soje od 4,4 soje su apsolutni rekord za nas, apsolutni rekord za tržište i u svetskim okvirima kada pričamo o non-GMO proizvodnji jedni od najboljih rezultata. Ti prinosi su postignuti ne na malim površinama, već na površinama koji su za kukuruz preko 2000 hektara, za soju 1000 hektara, znači jedan izuzetan rad, izuzetna posvećenost u ovoj proizvodnji. Kada govorimo o proizvodnji jabuka, prošle godine je proizvedeno nekih nešto preko 21.000 tona jabuka. Ono što nas raduje, to je porast učešća klupskih jabuka, jer klupske jabuke su nešto na čemu ćemo intenzivno raditi u budućem periodu. Za narednu godinu je planirano preko 9.000 tona ovih jabuka, a udeo 2023. klupskih jabuka u ukupnoj proizvodnji treba da bude nekih 58%. Klupske jabuke su specifične po tome što jedan izuzetno mali broj kompanija može da ih dobije u proizvodnji, a naš ponos je pre svega Pink Lady, gde ove naredne godine završavamo projekat na 135 hektara i ono što je u pripremi da i u Rusiji budemo jedini proizvođač Pink Lady-a i da kompletno pokrijemo to tržište ovom vrstom jabuke. Klupske jabuke traže specifičan marketing, traže specifične uslove proizvodnje i čuvanja i to je nama dokaz da smo u ovoj proizvodnji u samom vrhu u Evropi i svetskim razmerama.